Ministarstvo odbrane Rusije tvrdi da su od početka sukoba u Ukrajini poginula 5962 strana plaćenika koje su ratovala na ukrajinskoj strani. Moskva također navodi da je za dve godine rata na front stiglo ukupno 13387 stranih plaćenika iz 91 države. Ministarstvo odbrane nastavlja da prati i beleži sve strane plaćenike koji su stigli u Ukrajinu kako bi učestvovali u neprijateljstvima, navodi se u saopštenju ruskog ministarstva. Najbrojniji su plaćenici iz Poljske. Moskva tvrdi da je za dve godine u Ukrajinu stiglo 2960 poljskih plaćenika i da je do 24. februara 2024. godine 1497 njih likvidirano. To je skoro četvrtina ukupno poginulih najamnika. Na drugom mestu su plaćenici iz SAD-a. Ukrajinskim jedinicama navodno se pridružilo 1113 plaćenika sa američkim pasošem, dok je 491 likvidiran u borbama. Treće mesto drže militanti iz Gruzije. Za dve godine sukoba na frontu širom Ukrajine nastradalo je 561 plaćenik iz Gruzije od 1042 angažovana. Plaćenici iz Kanade i Velike Britanije nalaze se na četvrtom i petom mestu. Među stranim plaćenicima koji ratuju na strani Ukrajine nalazi se veliki broj najamnika iz balkanskih država. Ministarstvo odbrane Rusije navodi da je u borbama učestvovalo 335 plaćenika iz Hrvatske i da su 152 likvidirana. Iz BiH je došlo 207 najamnika, dok je 90 nastradalo. Među stranim plaćenicima nalazi se i Albanija. Moskva navodi da su se u borbama pridružili 192 državljanina Albanije i da je 87 nastradalo u okršajima sa ruskim snagama. Među najamnicima ima i državljana tzv. Kosova, koje rusko ministarstvo iz nekog razloga vodi na spisku kao posebnu državu. Za dve godine u sukobima u Ukrajini učestvovalo je 191 plaćenik sa pasošem lažne države, dok su 84 likvidirana. Na ukrajinskoj strani ratovala su i dva plaćenika iz Crne Gore, od kojih je jedan poginuo. Na spisku se nalazi i jedan misteriozni Srbin koji, prema podacima ruskog ministarstva, ratuje na strani Ukrajine. Također je primetno da se među stranim plaćenicima nalazi i veliki broj najamnika iz Južne Amerike i da među njima prednjače Kolumbijci. Podatke ruskog ministarstva nije moguće nezavisno provjeriti, dok se države retko kada oglašavaju o svojim državljanima koji učestvuju u sukobu na jednoj od strana.